Dobar je i poželjen dijalog, ali kad nije na crnogorski način. Onaj kakav se vodi u našoj državi oblik je čistog politikanstva i nema veze sa javnim interesom. Ocijenio je za Novu M dekan Fakulteta za državne i evropske studije Đorđe Blažić. Crna Gora ima klasični sistem partijskih klika, a ne političkih partija. A partijske klike su, oprostite, interesne grupe. Oni pričaju o raspodjeli portfelja i ni o čemu drugome pričaju. Evo koliko ja pratim, od septembra. Od septembra se nadgornjavaju kako će po dubini, po širini, po visini i tako dalje i tome slično. A ja se pitam, ko misli na ovaj narod? Misli li ko? Očigledno ne. A da misli, teme koje ih okupljaju bila bi drugačije. I to mnogo. Vi ste li primijetili možda da je parlament raspravljao o nezaposlenosti ili zaposlenosti i da li je raspravljao ovim talasima poskupljenja koji su direktan udar na standard građana Crne Gore. Ovakav, nažalost, kakav. Ja to nisam primijetio. A to, ovo treba da bude zadatak partitokratije. Ovo treba bude zadatak parlamenta. A ne da se nadgornjavaju ko će da sjede u fotelju ministra. Ponavlja da zahtjev DF-a da se smijeni premijer nema utemeljenja u Ustavu, te da je jedina mogućnost rekonstrukcija vlade. Ustav je tu eksplicitan. Vrlo jasno propisuje da kada premijer podnese ostav ili kada mu se izglasa nepoverenje, vlada pada, to je tačno, ali ex constitucione u sljedećoj stavu Ustav propisuje da vlada nastavlja sa radom do izbora nove vlade. U traženju rješenja za krizu u kojoj je Crna Gora trenutno, Blažić kaže da ide i u krajnosti, kao što je... Uvedite vanredno stanje, raspustite parlament, vlada će da se rekonstruiše, dovedite prave ljude na prava mjesta. U toj situaciji vlada preuzima zakonodavnu funkciju, ona preuzima zakonodavnu funkciju i ona će da uređuje odnose i uredbama sa zakonskom snagom i da realizuje, tražite ekspertsku pomoć od zapada, formirajte gospodu u vladi savjet, ekspertski savjet, neka pošalju eksperte iz inostranstva, strance neka vam pošalju, a ne ove naše kvazi eksperte, i onda izvolite, uzmite stvar u svoje ruke. Imate godinu dana. Može li se to dogoditi? A kako? Teorijske šanse, nema se to dogoditi. A znate zbog čega? Zato što neće niko da ostane bez benefita. A što se tiče naroda koji bi trebalo da zastupaju, oni te benefite neće vidjeti ni nakon narednog sastanka vlasti i opozicije, smatra Blažić. A sastančit će oni, kaže, još dugo. Oni će dijalog 4 godine da vode. Nije problem nikakav. I to im najviše odgovara, odmah da vam kažem. Jedino zašto ih je Bog dao? Dao da se prepucavaju. Podsjetimo, jučerašnji dijalog vlasti i opozicije, ali bez Demokratskog fronta, predsjednik parlamenta Aleksa Bečić, koji ga je i inicirao, ocijenio je demokratskim i uspješnim. Nastavak je zakazan za 1. 7. avgusta, a iz PZP-a su mu među vremenu poručili da nije dobio dozvolu DF-a da se sastane sa DPS-om i, kako su naveli, njegovim satelitima.